Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Danas je 3. maj. Na današnji dan pre godinu dana u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar 13-godišnji KK ubio je 10 osoba, 9 dece i čuvara škole. Ranjeno je nekoliko učenika i nastavnica istorije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić položio je jutros cveće u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar na godišnjicu ubistva 9 učenika i radnika obezbeđenja ove škole i poručio da je prošla godina od nezapamćene tragedije koja je ostavila neizbrisiv ožiljak na duši cele zemlje, ali nisu prošli bol, neverica i neizmerna tuga. Predstavnici vlade Srbije na čelu sa premijerom Milošem Vučevićem položili su cveće, upalili sveće, odajući poštu ubijenima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Roditelji, porodica i prijatelji okupili su se ispred škole da polože cveće i upale sveće u znak sećanja na ubijenu decu i čuvara škole. Prekidom programa u 8:41 mediji u Srbiji obeležili su minut ćutanja kao znak sećanja na ubijene u masovnom ubistvu u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar. Isto će učiniti i sutra u 22:32. Pravoslavni vernici danas obeležavaju Veliki petak, dan koji simbolizuje stradanje Isusa Hrista i njegovo raspeće na krstu na Golgoti. To je dan najveće hrišćanske žalosti, posljednji u nedelji stradanja, a tokom koga ne zvone crkvena zvona, poste se i farbaju uskršnja jaja. U pravoslavnim hramovima na večernjim bogosluženjima na ovaj dan obeležava se vreme smrti i skidanje sa krsta tela gospodnjeg, kada se na posebno ukrašen sto ispred oltara, koji simbolično predstavlja Hristov grob, iznosi plaštanica. Poglavar Srpske pravoslavne crkve Porfirije osvrnuo se u uskršnjoj poslanici na nekoliko tema. Ratove širom sveta, decu i žene kao žrtve nasilja i u ratu i u miru, rezoluciju o Srebrenici kao pokušaj revizije istorije, te Kosovo i Metohiju kao kolevku srpskog naroda i pozvao je sve vernike na narodno jedinstvo. Patrijarh Srpski ukazao je u poslanici da u vreme uskršnjeg slavlja plač razdire grudi mnogih naroda, među kojima i srpski, i da je nasilje prisutno i mimo ratova. Arhijepiskop Pećki, mitropolit Beogradsko-Karlovački i patrijarh Srpski Porfirije u vaskršnjoj poslanici stoga je pozvao na narodno jedinstvo i da neumorno negujemo, odnosno da molitveno i trudoljubivo izražavamo legitimnu i prirodnu potrebu za narodnim jedinstvom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ministarkom spoljnih poslova i međunarodne saradnje Kraljevine Esvatini Folile Šakantu, kojoj je preneo da je za Srbiju podrška te prijateljske zemlje od naročitog značaja, posebno u ovom trenutku kada se suočavamo sa brojnim pritiscima. Predsjednik je ocenio da je sastanak sa ministarkom Esvatinija bio odličan i da su razmenili mišljenja o svim temama od interesa za naše zemlje, a posebno o aktuelnoj situaciji u svetu i mestu naših država u globalnom poretku današnjice. Srbija će temeljno sprovesti sve reforme koje su neophodne kako bi ubrzala svoj evropski put uz istovremenu odbranu sopstvenih nacionalnih interesa i prava na suvereno odlučivanje, poručio je danas novi premijer Srbije Miloš Vučević. Vučević je to naveo na društvenoj mreži X odgovarajući na čestitku Evropskog komesara za susedsku politiku i proširenje Olivera Varhelija povodom izbora nove vlade Srbije. Kinološko društvo iz Stare Pazove juče je organizovalo 12. međunarodnu izložbu pasa svih rasa CACIP Stara Pazova 2024. Rasadnik Brest u Staroj Pazovi bio je prepun odgajivača, vlasnika i zainteresovanih ljubitelja pasa, a 12. međunarodnu izložbu pasa svih rasa CACIB Stara Pazova 2024. otvorio je dr. Mahmud Aldagistani, generalni sekretar Kinološkog saveza Srbije. On je istakao da je veoma iznenađen što je na izložbu došlo mnogo stranaca i osvrnuo se na veliki broj izložbi u Srbiji.
Imamo preko 32 izložbe međunarodne, pa onda imamo oko 86 nacionalnih izložbi i preko 100 specijalizovanih izložbi za određene rase. A da ne pričamo o ostalim manifestacijama, utakmice pasa, takmičenje i ovo ono, preko 500 manifestacija Kinološki savez Srbije ima godišnje. Takmičare je ocjenjivalo 6 sudija, a izložbi je prisustvovao veliki broj domaćih i preko 100 stranih izlagača sa oko 200 vrsta rasa pasa. Nama je tradicionalno, pošto smo mi negdje ovdje, da kažemo, iz ovog kraja, tako da izlažemo već svake godine, tako reći, ovdje. Pudle su naša rasa, izlažemo pudle, patuljaste. Odgajivačnica je odavde, iz Stare Pazove, imamo već preko 25 godina odgajivačnicu. Svake godine smo u Staroj Pazovi tradicionalno, tako da evo i ove. Sad ćemo da vidimo kakav je odziv i kako će biti. Evo, tek smo došli. Kako se pudla zove? Ovo je Hugo, ovdje nam je Crna Sena i ovdje nam je Muđak Nani. Tri psa imamo danas. Dolazim iz Bosne i Hercegovine, tačnije iz grada Bijeljine. Odgajivač sam dobro na 35 godina, međunarodni sam kinološki sudija za sve pasmine pasa. Ovo je možda neki 10. put kako sam u Pazovi. Zadnje 2-3 godine nismo dolazili ovdje na izložbu zbog nekih ličnih obaveza pasa, ali lijepo, uvijek se ovdje lijepo osjećam. Prvi put, beba je 9. mjesec. Koja rasa je u pitanju? Yorkshire Terrier. Prvo mjesto je osvojio irski crveni seter vlasnice Snežane Stojković iz Iriga. Drugo mjesto je pripalo sibirskom haskiju u vlasništvu Sare i Tatjane Stanojević iz Pećinaca, dok je treće mjesto osvojio labrador retriver vlasnika Ivane Jolović-Tabaković iz Valjeva. Siniša Savić, predsjednik Kinološkog društva Stara Pazova, naglasio je da je ova izložba pasa najbolje organizovana u opštini i zahvalio se za podršku predsjedniku opštine kao i javnim komunalnim preduzećima. Zadovoljan je što je manifestacija prepoznatljiva ne samo kod nas, već i u regionu. Svaki put smo nešto učinili, svake godine da nešto uradimo za našu Pazovu i za ovaj grad, da bude prepoznatljiv po nečemu, da napravimo tradiciju, jednu kinološku i tako dalje. Sunčano vrijeme drugog majskog dana dodatno je ulepšalo manifestaciju jer su ljudi mogli da uživaju i da se druže sa ovim prelepim životinjama. U kalendaru svjetskih praznika 3. maj posvećen je Suncu, zvezdi od koje zavisi život na našoj planeti. Dan Sunca prilika je da se ukaže na važnost primjene ekološki čiste solarne energije. Sutra pretežno oblačno, mestimično s kišom, ponegde i sa kratkotrajnim pljuskom uz mogućnost grmljavine. Posle podne malo toplije uz delimično razvedravanje, a padavine će biti ređe. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura u Staroj Pazovi i okolini 10, a najviša dnevna do 22 stepena. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji.